Posljednje ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću da ispričam nešto o pustu za upotrebu gorenja. Gorenje veš mašine i sušilice. Ovo gorenje je veš mašina Opti model WA6065. I kao što možete vidjeti, imate programator. Zadate sljedeći ciklus. Pank 95 stepeni. Pank 95 stepeni se pretpranjem. Pamu 60 stepeni, pamu 60 stepeni sa pretranjem, pamu 40 stepeni, pamu 30 stepeni. Ako izaberete ovu opciju, bit će 17 minuta. Sintetika 60 stepeni, sintetika 40 stepeni, sintetika hladna, osjetljiva 30 stepeni, vuna 30 stepeni, pomešanje još 40 stepeni, omekšavanje, pumpanje vode i cveće. I kraj. Sada da pokažem nešto zanimljivo oko fioke za deterđent. Ovo je za pretpranje, za obično pranje i ovo za mekšivo. Ova dugmet pokazuje sljedeće. Ovo da se smanji na broj obrtaja da se smanji na nula. Ovo je opcija za kraće pranje. Znači, radi na svim ovim osim ciklusa sa pretpranjem. Ovo znači da ima više vode i ovdje ima znak steril tab. Ovo je start i pauza. Znači, ako hoćete da pokrenete steril tab, morate da pritisnete ova dva dugmeta u isto vrijeme i da okrenete programator na 95 stepeni. I onda možete početi. Ovo su vrata. Veoma su dobra. Veš mašina ima 6,5 kg i 600 obrtaja na minutu. Sada pokažem bubanj. Malo čudan, izgleda kao Sensoker, ali to je starija verzija bubnja. Ovdje imamo gumu. Znači, ista kao kod ostalih korenja. Sensoker, ovo je pumpa koju ne mogu da odvojim. I ovo sad gorenje sušilica. Ima 7 kg. Ovo je njen bubaj. Model je DF724BL. I kao što rekao, ima 7 kg. Ciklusi. Pamučni, mešani, ovdje koliko treba da traje. I sintetika, osjetljivo majice, luna, posteljina, ovo su dugmadi. Više sušenje stepeni. Cazusa i tako dalje, i tako dalje, i sad pauza. To bi bilo to što se tiče ovog današnjeg klipa. Vidjela sam nekim od sljedećih klipova u vezu pustva veš mašina. Pozdrav!